Primite, jedite ovo je tijelo moje koje se za vas lomi na otpuštenje grijehova. Amin. I čašu govoreći, pijte iz nje svi. Pijte iz nje svi. Ovo je krv moja. Pijte iz nje svi, ovo je krv moja Novoga Zaveta, koje se za vas i za mnoge proliva na otpuštenje grehova. Pijte iz nje svi, ovo je krv moja Novoga Zaveta, koja se za vas i za mnoge izliva na otpuštenje grehova. Pijte od nje jasi, čija je krv moja Novoga Zaveta, jaže za vi za mnogi izlivajema ja, vostavljenije grijehom. Ovo činite u moj spomen. Dakle, što sam učinio sam, sada predajem vama. Svoju savršenu, jedinstvenu Evharistiju, svoju potpuno oboženu ljudsku prirodu. Neka ovo blagovanje bude vaše udeoničarenje u mome telu i krvi, u mojoj sopstvenoj žrtvi, životu i pobedi. Hrana je uvek u suštini svetotajinska, jer pričešćujući se njome mi je u sebi uvek preobražavamo u ljudsko telo i krv, u život ljudskog bića. Ali sada hrana postaje dar novoga života, i to onoga koji je Hristos dostigao lično i u svojoj ljubavi darovao ljudima. Nema života bez hrane i novoga života nema bez nove hrane, a pošto je taj novi život, život u Hristu, sam Hristos postaje taj dar nove hrane. Tebi prinoseći zbog svega i za sve. Tvoje od tvojih, Tebi prinoseći zbog svega i za sve. Tvoje od tvojih, Tebi prinoseći radi svih i za sve. Tvoje od tvojih, tebi prinoseći zbog svega i za sve. Sjećajući se dakle spasonosne zapovijesti i svega što se nas radi dogodilo, krsta, groba te dnevnog vaskrsenja, uzlaska na nebesa, sjedenja s desne strane i drugog i slavnog dolaska. Tvoje od tvojih, tebi prinoseći radi svih i za sve. Tebe pjevamo, Tebe blagosiljamo, Tebe blagodarimo i molimo Ti se, Bože naš. Tvoja od tvojih, tebi je prinosijaše, osmijeh i zasvija. Iako sveštenik, odeven u Hristovo sveštenstvo, nudi evharistijsku žrtvu Bogu,
On činodejstvuje ne samo za okupljenu pastvu, već i sa njom, čineći tako punoću crkve. Božji narod, ljudi okupljeni u crkvi, isto su toliko bitni za Evharistiju kao i sveštenici. Tako bogoslužeća crkva predstavlja, ali i čini prisutnim celoga Hrista, glavu i telo Hristovo, ono božansko i ono čovečansko, dar i njegovo prihvatanje. Pravoslavna crkva, kao što se i izriče u njenoj liturgiji, nije ni klerikalna, u smislu da su samo sveštenici, klir, aktivni element, a da laici, narod Božiji, ostaju pasivni, niti je egalitarna, što podrazumeva pobrkanost sveštenstva i laikata. Božja milosti, budi meni grešnom. Božja milosti, budi meni grešnom. Božja milosti, budi meni grešnom i pomiluj me. Milosti, budi meni grešnom i pomiluj me. Gospode, koji si u treći čas apostolima svojim nis poslao presvetog duha svog, njega blagi ne oduzmi od nas, no obnovi nas koji ti se molimo. Gospode, koji si u treći čas apostolima svojim poslao presvetog duha svog, njega blagi ne oduzmi od nas koji ti se molimo. Još ti prinosimo ovu slovesnu i beskrvnu službu i molimo te, prizivamo i preklinjemo niz pošti duha tvoga svetoga na nas i na prelažne darove. Evharistijsko kretanje naviše završava se uznošenjem darova, svetog hleba i vina, koje obavlja sveštenik, i molitvom epikleze, prizivanjem Duha Svetoga, kojom okupljeni na liturgiji mole Boga da pošalje svoga Svetog Duha, da učini prineseni hleb časnim Hristovim telom i vino u čaši časnom Hristovom krvlju, da ih pretvori Duhom Svetim. Pretvaranje elemenata u Hristovo telo i krv dešava se na nebeskom žrtveniku, nebeskoj trpezi u Carstvu Božjem, koje je iznad vremena i iznad zakona ovoga sveta. I učini ovaj hleb časnim telom Hrista Tvoga, a to što je u čaši ovoj časnom krvlju Hrista Tvoga. A to što je u čaši ovoj časnom krvlju Hrista Tvoga, a ježe čašice i čestiju krov Hrista Tvojego. Pretvaranje darova zbiva se ne po nekoj čudnovatoj i čudotvornoj moći koju je Hristos ostavio izvesnim ljudima, sveštenicima, koji dakle mogu da vrše to čudo na osnovu svoje moći, nego se dešava zato što mi, crkva, stojimo u Hristu, u njegovoj žrtvi, njegovoj ljubavi i njegovom vaznesenju, u čitavom Hristovom podvigu oboženja, preobraženja njegovog čoveštva njegovim božanstvom, prilagođavanja njegove ljudske prirode njegovoj božanskoj prirodi. Drugčije rečeno, stojimo u njegovoj Evharistiji i prinosimo Hrista kao svoju Evharistiju Bogu. Čineći pak to, kao što je rekao da treba da činimo, mi, crkva, bivamo primani tamo gde je Hristos ušao. I jer smo primljeni, jedemo i pijemo za njegovom trpezom u njegovome carstvu, kao što je i obećao, pošto je to carstvo, on sam, to jest božanski život koji nam se daje na nebeskoj gozbi, mi primamo Hrista kao novu hranu novoga života. Za ovaj svet i njegove objektivne kategorije, carstvo Božije tek treba da dođe. Stoga, sveti hleb ostaje hleb i sveto vino